povodom Međunarodne godine astronomije u Kazneno-popravnom zavodu u Valjevu održana je tribina Astronomska šetnja. 30 štićenika koji se nalazi na odsluženju kazni imali su priliku da se upoznaju sa sunčevim sistemom, galaksijama, zvezdanim jatima, kao i sa najudeljenijim delovima kosmosa. U razgovoru koji je usledio posle predavanja teme su bile ekstrasolarne planete, nova istraživanja Marsa, novi eksperimenti, veliki prasak itd. Jedan od ciljeva Međunarodne grupe astronomije u 2009. godini jeste približavanje dostignuća ove i drugih fundamentalnih nauka do što većeg broja različitih društvenih grupa. Ovim predavanjem se koristit će ovu manifestaciju radi na naučnom opismenjavanju i onih grupa koje se trenutno su trenutno izopštene iz društva i olakšava se njihova kasnija resocijalizacija.